Pratite program Radio Televizije Stara Pazova, slede vesti koje su obeležile dan. Razvoj rusko-srpskih veza u nove godini će sigurno odrediti poseta Srbiji predsjednika Ruske federacije koja je planirana za januar, izjavio u autorskom tekstu za politiku ambasador Rusije u Beogradu Aleksandar Čepurin. Prema njegovim rečima, ta poseta obećava da bude dinamična i delotvorna. Ministar financija Siniša Mali kaže da je poboljšanje standarda građana prioritet vlade Srbije, te da se očekuje da će već u januaru 2019. godine prosečna plata biti 460 evra. On je u intervju za list Alo rekao da će povećanjem broja investicija, olakšicama za privrednike i daljem smanjenju nezaposlenosti životni standard građana nastaviti da raste i da će rasti i penzije. Sutra počinje da radi jedinstvena baza lokalnih poreskih administracija, pa će građani preko interneta moći da pristupe bazi podataka, da pogledaju svoja dugovanja za porez na imovinu i da ga elektronski plate. Građani će uvid u poreske obaveze moći da dobiju jednostavnim unosom jedinstvenog matičnog broja, a ova usluga će biti omogućena i firmama koje će podatke dobijati unosom jedinstvenog PIB broja. Novogodišnji božićni praznici za najmlađe predstavljaju vreme izuzetne radosti, druženja i darivanja. Svako dete zaslužuje da oseti čari ovih praznika i da ih sa svojim roditeljima u toploj porodičnoj atmosferi provede u miru i blagostanju. Zato smo one koji žive u najtežim okolnostima i ove godine odlučili da iznenadimo poklonima. Deo je poruke koju je povodom nastupajućih praznika uputio predsednik Staropazovačke opštine Đorđe Radinović. Opštinsko rukovodstvo inicijativom predsednika Radinovića godinama unazad sprovodi praksu da se deci iz porodica koje žive u materijalnoj oskudici i teškim egzistencijalnim uslovima za novogodišnje i božićne praznike obezbede poklon paketići. Negujući ustanovljenu tradiciju na pomenutu inicijativu, lokalna samouprava je i ove, kao i prethodnih godina, nabavila prigodne paketiće za oko 1.500 mališana i socijalno ugroženih porodica čiji roditelji nisu u mogućnosti da ima moguće prazničnu radost. O oko 70 dece u opštini Stara Pazova brinu hraniteljske porodice, a u Staropazovačkom centru za socijalni rad ističu da je hraniteljstvo u ovom delu Srema na zavidnom nivou. S tim u vezi se isprovode obuke za hranitelje kako bi se što kvalitetnije zbrinjavalo dete u ovakvim porodicama. Tokom ove godine u Staropazovačkom centru za socijalni rad realizovane su obuke hranitelja usmerene na jačanje njihovih kompetencija koje se odnose na to kako decu osamostaliti tokom boravka i izlaska iz hraniteljskih porodica i vraćanja u biološku porodicu. U opštini Stara Pazova trenutno je 44 hraniteljske porodice, smešteno 69 dece, a više od polovina ovakvih porodica nisu srodničke. Neradni dani za vreme novogodišnjih praznika za javne ustanove i preduzeće u Staroj Pazovi su 1., 2. i 7. januar. Pošte kao ni banke neće raditi pomenutim danima, tako da će građani svoje račune moći platiti od četvrtka 3. januara, novac će moći podići jedino putem bankomata. U ambulantama opšte medicine i pedijatrije u Staroj i Novoj Pazovi organizovano je dežurstvo u vremenu od 8 do 14 časova, dok će lakari u Starim Banovcima raditi od 8 do 12 časova. Služba za hitnu medicinsku pomoć radi nepromenjeno i dežura 24 sata dnevno, kao i služba hemodijalize koja radi po redovnom rasporedu. Apoteke Doma zdravlja prate rad službe opšte medicine, tako da će građani biti u mogućnosti da podignu propisanu terapiju. Autobusi će saobraćati po nedeljnom redu vožnja, marketi na teritoriji opštine Stara Pazova 1. i 7. januara neće raditi, dok će 2. januara raditi skraćeno, a u nedelju 6. januara raditi sa produženim radnim vremenom od 7 do 18 časova. Smeće se neće odnositi 1. i 7. januara kada se neće održavati ni sahrane, dok je 2. januara radan i tada će se smeće redovno odnositi u Podunavlju. Iz javnog komunalnog preduzeća Čistoća obaveštavaju da će dežurne službe biti na raspolaganju građanima. Saobraćaj je očekivano pojačanog intenziteta širom Srbije, posebno na putevima koji vode ka mađarskoj granici, saopštio je Automoto Savez Srbije. A Agencija za bezbednost saobraćaja Srbije pozvala je sve vozače da budu posebno oprezni zbog pojačanog saobraćaja pred novogodišnje božićne praznike. Upozoravaju se svi vozači da pod uticajem alkohola nije dozvoljeno niti bezbedno učestvovati u saobraćaju. Košarkaši Dunava poraženi su u 15. kolu Košarkaške lige Srbije od ekipe Dinamik VIP iz Beograda 72:82. Starobanovčani su u odličnom serijom otvorili utakmicu i u pojedinim momentima prve četvrtine imali prednost od 12 poena. Međutim, nakon tajmauta iskusnog trenera Vladimira Đokića, Dinamik je uspeo do kraja četvrtine da izjednači na 22:22.
Prvi minuti druge četvrtine pripali su gostima sa Dorćola, međutim Dunav je imao odgovor, a publika u hali parku u Staroj Pazovi mogla da uživa u dobroj košarci. Zanimljiva je činjenica da su ekipe bile izjednačene u toj meri da su i prva i druga četvrtina završene identičnim rezultatom, pa je u poluvremenu na semaforu pisalo 44:44. Može se reći da je utakmica odlučila s jedne strane dobra i kvalitetna klupa gostiju, odnosno greške igrača Dunava koje se u ovakvim utakmicama ne praštaju. Igrači Dinamika koji su ulazili sa klupe postigli su čak 53 poena, što je više nego polovina ukupnih poena koje su postigli na utakmici predvođeni Mirkom Đerićem, koji je upisao 18 poena u sjajan šut za 3 poena. Sa druge strane, u ekipi Alasa najefikasnije je bio Bogdan Dragović, koji je upisao 22 poena, ali mora se napomenuti negativan skor kao igrača sa najviše grešaka, ukupno 7. Publika je imala priliku da gleda dobar meč i bude zadovoljna prikazanim, mada bi užitak bio potpun da je Dunav pobedom zaokružio 2018. godinu. U novogodišnjoj noći na području Vojvodine bit će suvo sa temperaturom oko ponoći od minus 1 do 2 stepena. Prvog dana nove 2019. godine u većem delu Srbije bit će pretežno oblačno i suvo, dok će na severu pre podne biti pretežno sunčano. Najniža temperatura bit će minus 2 do 1, a najviša od 2 do 5 stepeni. Bile su ove vesti za 31. decembar. Hvala na pažnji i prijatno.